Jugoistok Srbije je nerazvijeno područje koje po mnogim kriterijumima zaostaje čak 4 puta od drugih regiona. Duplo manja primanja i niska kupovna moć odlikuju većinu opština u ovom delu Srbije. Situacija nije bolja ni kada se radi o investicijama, kaže profesor Ekonomskog fakulteta Boban Stojanović. Mislim da Nišu zbog geografskog položaja i zbog toga što je on centar jednog nerazvijenog dela Srbije treba jedan veliki objekat, znači nova velika investicija, krupno preduzeće, da kažem, ili kompanija koja će oko sebe da okupi niz malih i srednjih preduzeća i da se na taj način kroz taj razvoj realnog sektora ožive i uslužne delatnosti. Potrebna nam je posebna politika regionalnog razvoja koja će podrazumevati i uvođenje različitih poreskih stopa za nerazvijena područja, veći uticaj na razvoj ovog dela Srbije. Stojanović kaže i da mehanizam vlasti vodi ka centralizaciji, što je veoma loše. Ni aktuelno smanjenje plata i penzija, kako kaže, neće dati dobre efekte. Kvazi inteligenciji, topljenje srednjeg sloja, koji je i onako bio tanak, da kažemo, ljudi koji su normalno živeli sada već klize ka siromaštvu, uz nepostojanje novih radnih mesta, to zaista nije dobro, smanjuje se tražnja, smanjuje se ekonomske aktivnosti i to svakako nije dobro ne samo za državu, a pogotovo za ovaj i onako siromašeni narod, dodatno smanjenje zaista ne ukazuje ni na šta dobro. Stojanović ipak smatra da Niš ima velike potencijale, ali da je neophodna promjena sistema odlučivanja. Kako kaže, uz nove ideje i aktivnosti, ovaj region bi itekako mogao da napreduje.